Dobar dan, pratite Federaciju danas. 9. januar ne može biti dan Republike Srpske, odluka je Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Zahtjev za ocjenu ustavnosti Dana Republike Srpske podnijelo je u januaru prošle godine 9 delegata Bošnjaka i Hrvata u Vijeću naroda RS-a. Ispred zgrade Ustavnog suda Bosne i Hercegovine je naša Merima Beširović. Merima, šta praktično znači ova odluka Ustavnog suda? Pa ova odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine praktično znači da se 9. januar ne može obilježavati kao dan Republike Srpske ni po kojem osnovu. Također, time je usvojen zahtjev 9 delegata Bošnjaka i Hrvata u Vijeću naroda RS-a. Osporena je odredba koja glasi: na osnovu potvrđene volje građana Republike Srpske, 9. januar se utvrđuje kao dan Republike. Ključno pitanje je na koji način će se implementirati ova odluka suda u tom entitetu, s obzirom na to da smo još 2015. godine imali odluku ovog suda koji proglasio taj datum neustavnim, no zvaničnici u tom entitetu su nastavili s obilježavanjem 9. januara kao dana Republike Srpske, no detaljnije o odluci i podsjećanju na ovu odluku u prilogu kolegice Nere Biberović-Vila. 9. januar ne može biti dan Republike Srpske, ponovo je odlučio Ustavni sud Bosne i Hercegovine. Pri tome je Ustavni sud naglasio da se ni predmetnom odlukom kao ni odlukom broj U3/13 ne dovodi u pitanje postojanje samog praznika Dan Republike Srpske. Također, ni tom odlukom, a ni odlukom broj U10/16 ne dovodi se u pitanje, ne isključuje i ne ograničava nadležnost Narodne skupštine Republike Srpske da raspiše referendum o tome kojeg datuma će se proslavljati Dan Republike Srpske. Osporena odredba zakona o danu RS-a ukinuta i prestaje da važi narednog dana od dana objavljivanja odluke u službenom glasniku Bosne i Hercegovine. Podsjetimo, Ustavni sud Bosne i Hercegovine je i 2015. godine već osporio 9. januar. Stoga Ustavni sud smatra da izbor 9. januara kao datum obilježavanja praznika Dan Republike nema simboliku kolektivnog zajedničkog sjećanja koje može doprinijeti jačanju kolektivnog identiteta kao vrijednostima koje imaju poseban značaj u multietničkom društvu. Presudu Ustavnog suda Bosne i Hercegovine vlasti u RS-u nisu priznale, pa su 2016. godine održale referendum o danu RS-a na kojem je 99% građana odlučilo da žele da obilježavaju 9. januar kao dan ovog entiteta. Iako je Ustavni sud BiH poništio rezultate referenduma, vlasti u RS-u to nisu prihvatile. Narodna skupština RS-a donijela je novi zakon, ukinula vjerski aspekt praznika, ali i dalje insistirala da to bude 9. januar, iako je Ustavni sud BiH ranije utvrdio da Dan Republike Srpske mora predstavljati sve građane ovog entiteta. Stručnjaci za ustavno pravo današnju odluku Ustavnog suda smatraju očekivanom. Ustavni sud je naglasio da uopšte ne spori da Republika Srpska treba da ima svoj dan i da može da ima svoj dan ako to želi, ali da mora pri tome uvažiti prava svih konstitutivnih naroda. Ništa se činjenično nije promijenilo od tada pa do sada. Nisu se promijenili pravni propisi na osnovu koji se Ustavni sud ranije pozivao, tako da jednostavno Ustavni sud nije imao nikakvog razloga da mijenja svoju praksu u odnosu na raniju odluku. Stručnjaci očekuju da će se, kada je riječ o implementaciji presude, ponoviti ista situacija. Smatraju da je ključno pitanje šta će uraditi pravosudni organi u Bosni i Hercegovini, odnosno hoće li insistirati na provođenju zakona koji kaže da je neprovođenje odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine krivično djelo. Na dnevnom redu plenarne sjednice Ustavnog suda Bosne i Hercegovine bila su i tri zahtjeva koja se odnose na uputstvo Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine o načinu provedbe posrednih izbora. Dva zahtjeva su bila suda BiH i jedan zahtjev Borjane Krišto, predsjedavajuće predstavničkog doma parlamenta Bosne i Hercegovine. No, u ovom slučaju Ustavni sud Bosne i Hercegovine se proglasio nenadležnim. Toliko za ovo javljanje. Studio. Merima, za sada hvala. Brojne reakcije na odluku Ustavnog suda o osporavanju 9. januara kao dana Republike Srpske. Idemo u Banja Luku do Lejle Džin po reakcije iz ovog entiteta. Lejla, kakve su reakcije i predlagača, ali i nosilaca izvršne vlasti iz RS-a?
Upravo tako, iz Republike Srpske iz minuta u minut stižu oštre očekivane reakcije u vezi sa odlukom Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, i to uz jasnu poruku da je 9. januar nesporna istorijska činjenica koju niti jedna odluka bilo kojeg suda ne može osporiti. Oglasio se i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, predsjednik SNSD-a Milorad Dodik, koji je poručio da će Republika Srpska nastaviti obilježavati 9. januar dan Republike. A predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović ocijenila je da je ovo niz, kako kaže, orkestriranih aktivnosti usmjerenih isključivo protiv Republike Srpske, i to na više, kako kaže, terena. Ona kaže da se Ustavni sud pri odlučivanju vodio političkim, a ne pravnim kriterijuma, te da je u potpunosti nastavio da vodi ulogu koju je svojevremeno u Bosni i Hercegovini imao OHR. Oglasio se i potpredsjednik Republike Srpske Ramiz Salkić, za koga je ova odluka Ustavnog suda naime bila logična i očekivana. On kaže, to je pozvao je sve vlasti ovdje, sve predstavnike vlasti ovdje u Republici Srpskoj, da predlože i da nađu načina, odnosno za datum koji će obilježavati praznik, ali da to bude datum koji će biti prihvatljiv za sva tri konstitutivna naroda ovdje u Republici Srpskoj. On kaže da bi to da mogao da bude neki datum nakon potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma. Međutim, neki drugi datum, kako kaže, uopšte ne dolazi u obzir. Oglasio se i lider PDP-a Branislav Borenović, koji je ovu odluku ocijenio kao bespotrebnu, kako kaže, te se nada da će se sve stranke ovdje u Republici Srpskoj zapravo naći zajednički stav, te da će na legalan, legitiman i institucionalan način doći do nekog rješenja. Kakve su još reakcije stizale tokom dana, predlažem da pogledamo u izjavama. Po ko zna koji put osporava 9. januar kao dan Republike Srpske, iako i studentu prve godine na pravnom fakultetu je jasno da ovo nije pravna odluka, da je politička, i mi znamo da je ona tempirana da se desi baš u vrijeme kad treba da se formira vlast na nivou Bosne i Hercegovine, jer izgleda treba sad da se zabavljamo ovim stvarima naredni par mjeseci, a ne da idemo i da rješavamo pitanja koja su od interesa za sve građane u Bosni i Hercegovini. Mi ćemo naći načina i kroz vladu i kroz Narodnu skupštinu da, po znacima navoda, ispoštujemo odluku Ustavnog suda, ali ćemo 9. januar slaviti. Stav Republike Srpske, odnosno zvaničnika Republike Srpske, jedinstven, da je zakon o danu Republike u cijelosti u skladu i sa Ustavom Bosne i Hercegovine i Ustavom Republike Srpske i Evropskoj konvenciji o ljudskim pravima, i apsolutno ne vidimo, ni jedan član ne vrijeđa toga zakona, bilo osjećanja bilo koga, niti konstitutivnog naroda, niti ostalih. Tako da ne vidimo razlog zašto bi se ovaj zakon proglasio neustavnim. Što se tiče ove odluke, znači ona ima neke tri stvari koje su po mom nekom mišljenju važne. Jedna od njih je ovo da 9. januar ne može biti ponovljeno, znači da 9. januar ne može biti dan entiteta. Druga stvar, ona je istakla i prihvatila činjenicu, tu neku upornost vlasti Republike Srpske, jeli, u kršenju odluka Ustavnog suda, i to je problem, poseban problem, to njihovo insistiranje. Dan entiteta, odnosno ovaj novi zakon, zakon koji je sporen, jel, zakon o danu Republike Srpske, je u stvari donesen, kako oni kažu, jel, na osnovu iskazane volje građana na referendum. Taj referendum je prije svega bio odlukom Ustavnog suda zabranjen, druga stvar, jer je sadržavao pitanja o kojima se ne može. Pa posle toga, znači, Ustavni sud je poništio rezultate tog referenduma, i onda su oni opet na kraju toga donijeli. Ja ću samo podsjetiti naše gledaoce da su vlasti ovdje u Republici Srpskoj još 2016. godine organizovale referendum na kojem su se građani većinom izjasnili da se 9. januara obilježava Dan Republike Srpske. Promptno nakon toga Ustavni sud Bosne i Hercegovine poništio je odluku, odnosno glasanje referenduma, a nakon toga Narodna skupština Republike Srpske, tačnije na sjednici koja je održana 25. oktobra 2016. godine, izglasala je zakon o Danu Republike Srpske tako što ga je izdvojila iz zakona o praznicima. Podsjetit ću i to da tada toj sjednici nisu prisustvovali predstavnici koalicije Domovina, jer su ocijenili da je takvo djelovanje Narodne skupštine Republike Srpske antiustavno i antidejtonsko. Toliko za ovo javljanje iz Banja Luke. Studio. Lejla, hvala ti na ovim informacijama. Lejla Džin se javila iz Banja Luke.
Kao građani srpske nacionalnosti bili smo i bit ćemo za državu Bosnu i Hercegovinu, za njenu suverenost, cjelovitost, nezavisnost i teritorijalni integritet i međunarodno priznatim avnojevskim granicama, poručeno je na obilježavanju 25. godišnjice osnivanja Srpskog građanskog vijeća pokreta za ravnopravnost u Bosni i Hercegovini. Prva osnivačka skupština održana je u Sarajevu, a među učesnicima bili su i pripadnici Armije Republike Bosne i Hercegovine kao i MUP-a iz reda srpskog naroda. Bosna i Hercegovina je naša jedina domovina i cilj 1994. godine je bio da se prije svega rat prevaziđe i uspostavi mir. Srpsko građansko vijeće podržali su i Bošnjaci, i Hrvati kao i drugi narodi u Bosni i Hercegovini, bez obzira na vjersku, nacionalnu ili političku pripadnost. Nakon 25 godina trebalo je biti više rješenja, a manje problema, poručeno je. Sve garniture do sada vlasti trebaju da se zamisle, izvuku pouku i iskustvo i ako ikako mogu kompas uprave u drugom smjeru. Nismo srećni što ni nakon 25 godina nemamo onu sintezu vrijednosti u kojoj bi građani više uživali u blagodetima i plodovima mira. Hrvatsko narodno vijeće i Srpsko građansko vijeće od osnivanja sarađuju i imaju iste ciljeve. Da u ovom vremenu mira, kad se ne koristi oružje da bi se promovirala neka politika, da će nam biti lakše da sačuvamo ovu zemlju i da ona ide u pravcu kako je nagoviješteno, jer od Dejtonskog sporazuma do danas ka euroatlantskim integracijama. Također danas je nakon glasanja izabrani novi predsjednik Zoran Jovanović. Naglasio je da je glavni cilj bio i bit će da se svako vrati na svoje odakle je protjeran u ratu. U narednom periodu nastavit će realizaciju ciljeva koji do sada nisu ostvareni. Posebno u oblast održivog povratka, jer je Bosna i Hercegovina prelijepa zemlja, predivna i možda jedna od najbogatijih zemalja i najljepših za život u Evropi. I šteta je tu uništiti i prokockati, znači zalagat ćemo se za jedan normalan život i domicilnog stanovništva i povratnika, ne samo građana srpske nacionalnosti. Na kraju su uručene i plakete kao posebna priznanja za sve one koji su doprinijeli boljem radu Srpskog građanskog vijeća. Vlada kantona Sarajevo je donijela rješenje o smjeni Mevludina Halilovića sa dužnosti policijskog komesara u Ministarstvu unutrašnjih poslova kantona Sarajevo, a na osnovu prijedloga Nezavisnog odbora Skupštine ovog kantona. Haliloviću se oduzima i čin generalnog inspektora policije i vraća se u čin glavnog inspektora. Do imenovanja policijskog komesara ovu dužnost će obavljati načelnik sektora kriminalističke policije kantonalnog MUP-a, glavni inspektor Milorad Bašić. Halilović je za federalnu televiziju rekao da će se o ovome očitovati u ponedjeljak kada i dobije rješenje. A još stižu reakcije na prije dva dana usvojeni budžet Zeničko-Dobojskog kantona. Više o tome će Gordana Ristović-Muslija. Rukovodstva SDP-a, Nezavisnog bloka i naše stranke i zastupnici ovih političkih stranaka u Skupštini Zeničko-Dobojskog kantona komentirali su sastav nove vlade i usvojeni budžet. Tvrde u ponašanju aktuelne većine u Zeničko-Dobojskom kantonu nema mjesta priči o parlamentarnoj demokratiji. Donošenje budžeta po skraćenoj proceduri uz izostanak bilo kakvih obrazloženja predlagača u vezi sa suštinom ovog ključnog dokumenta pokušaj da se prikriju njegovi nedostaci, rečeno je na preskonferenciji. Imali smo vladu koja je vladala na kredit, sad ćemo imati izgleda da je ta vlada će biti ekspertna u odnosu na ovu, sad ćemo imati novu vladu koja će također vladati na kredit, samo nećemo znati ni pitati, nićemo smjeti pitati koliki je taj kredit. Ne znam ni jedna nivo vlasti da ikad ovako budžet usvojio. Ne znam, niti mi je poznato. Imali su vrijeme da obave javnu raspravu, da građani kažu, ja smatram da ovim budžetom kriminal iz prošlog perioda pokrivaju. Sastav vlade Zeničko-Dobojskog kantona stavi opozicije potvrda je da je na dijelu matematička koalicija bez dodirnih tačaka u programskom smislu uspostavljena samo da bi SDA ostala na vlasti. Nisu personalni izbori krivi, kriv je koncept. Koncept je taj, podijelimo fotelje, podijelimo plijen, nemojte pitati koliko smo zaduženi, zašto smo zaduženi, kakav je budžet, ima li kakav plan.
Ja nisam vidio od vlade da imaju bilo kakav plan za bilo šta. Ovi kadrovi novoimenovane vlade iz Zeničko-Dobojskog kantona nažalost trenutno služe za podsmijeh na regionalnoj medijskoj sceni. Uz najbolje namjere nije moguće povjerovati da će ova vlada odgovoriti svim problemima i izazovima koje očekuju, pa znamo da ovaj kanton ima izuzetno puno problema. Aktuelna pozicija u Zeničko-Dobojskom kantonu, ali i novo izabrana vlada, rezultat je političke trgovine, kategorične su opozicione partije. Otvorena trgovina počela je tvrde nakon što se SBB povukao iz koalicije koju je u ovom kantonu predvodio SDP. Mi jednostavno smo bili ti koji nismo mogli da pristanemo da idemo dalje na način kako je to bilo zamišljeno i na način kako je to rezultiralo prije dva dana. Recimo, jedna partija koja ima samo dva zastupnika, dobila je Dom naroda, dobila je tri ministarstva, a mogu vam reći da i nama nuđeno, evo pozivam i organe bezbjednosti, ako im trebaju te informacije doći u reći koje se i nezavisnom bloku ili meni nudio da se kupi. Ukratko, po mom mišljenju, radi se o nekompetentnoj i neprincipijelnoj vlasti koja će se, bojim se, radikalnije nego prethodna iskazati u radu samo za privatne lične interese par porodica i, nažalost, ići samo na štetu građana. Iz opozicije su najavili da će istrajavati na svojim principima i programskim ciljevima u okviru svog kapaciteta u Skupštini Zeničko-Dobojskog kantona. Taj je kapacitet donedavno bio 17 od 35 zastupničkih mandata, no posljednjih dana u toku su novi transferi, a bivši koalicioni partneri SBB i DF uglavnom se drže po strani. Skupštinsku većinu u Zeničko-Dobojskom kantonu trenutno čini 19 zastupnika SDA, HDZ-a BiH, ASDA i nezavisni zastupnik Omer Škaljo. Tamara, u nastavku emisije još jednom ćemo se javiti iz Zenice. Tako je, Gordana, za sada hvala. A izdvajanja za sve budžetske korisnike u Unsko-Sanskom kantonu nisu ujednačena. Zbog ovoga reaguje sindikat policije ovog kantona. Enesa, koji su zahtjevi ovog sindikata? Traže prije svega pregovore, nakon što im pregovarački tim vlade odbio zahtjev za povećanje plate za 3,5%, sindikat policije Unsko-Sanskog kantona najavljuje drugačiji stav, prosvjede, a ukoliko se ne ispune njihovi zahtjevi i štrajk upozorenja. Sindikat policije USK traži da iz kantonalnog budžeta budu ista izdvajanja za sve korisnike. Nekorektnim smatraju da je u prethodne dvije godine uvećana plata zdravstvenim radnicima i uposlenima u obrazovanju, a policiji nije. Mislim da nekakvom budućem periodu će zasigurno ovdje na kantonu biti problema kad je u pitanju funkcionisanje, jer pazite, niko ne voli nezadovoljne uposlenike, pa ni ovdje, znači kad su ljudi nezadovoljni, vjerujte mi da onda i rezultat rada i sam posao ide teško. Mislim da je krajnje vrijeme da tamo ljudi koji vode kanton i ovu vladu da moraju malo sjesti i presabrati se u kom smjeru će ovo dalje ići. U odnosu na ostale budžetske korisnike, ali i na kolege iz drugih kantona, policija USK tvrde u sindikatu ima najmanju platu. Skupštinske zastupnike pozivaju na odgovornost da počnu raditi ono za što su plaćeni, odnosno da iznađu sredstva za potrebe svih budžetskih korisnika. Od 30 skupštinskih poslanika, 24 skupštinska poslanika su profesionalno zaposlena u skupštini, primaju platu kao da imaju radno mjesto, a nemaju radno mjesto, znači nisu obavezni da dolaze na posao, primaju topli obrok, primaju znači naknade po osnovu komisija od 150 do 120 maraka. To znači da u konačnici jedan skupštinski poslanik izađe sa platom od 3000 maraka, ne mora u tom mjesecu doći nigdje na posao. Želim da im poručim da iz tog budžeta, iz kojeg oni uzmeju tu platu, platu primaju policijski službenici. Policija nosi najveći teret brige i problema oko migrantske krize, a s proljećem se očekuje novi migrantski val. Ni tu, kažu, nemaju podršku vlasti. Iako će se za svoje prava boriti svim dozvoljenim sredstvima, građanima poručuju da za njih mjesta panici nema. Mi ćemo samo poručiti građanima prilikom ostvarivanja naših zahtjeva da neće biti dovedeno u pitanje njihova sigurnost, niti sigurnost njihove imovine. Problema je mnogo. Jedan od njih je i uniforma za rad koju su dobili lani nakon 6 godina. Mi smo i tad govorili, ali sad smo pismenom korespondencijom i vlad kantona i ministrušnjim poslova i policijskom komesaru da se moraju donijeti određeni propisi koji govore koliko traje uniforma, kad se mora nabavljati, jer mi imamo situaciju sad da nemamo pravilnik o trajanju uniforme da kaže da košulju ne može trajati 10 godina. Ko će za Boga nositi košulju
onaj 10 godina. Evo mi sad ovu već košulju recimo nosimo godinu dana. U vladi kažu da poštuju odredbe kolektivnog ugovora i da su u ovoj godini planirana značajnija ulaganja u opremu policije. Kada su u pitanju, znači oni traže povećanje plate od 1.7. Mi smo evo dali konkretnu ponudu, znači da ta povećanje plate bude od 1.1.2020. I mislim da evo je i pregovarački tim tražio od MUP-a, odnosno od administracije, da se završi jedan posao koji se zove nenaplaćenih 11,5 miliona kazni, ti 38.000 kaznenih zahtjeva koji stoje znači, u neriješeno, da se ide u tom pravcu, znači da bi to pomoglo financijsku situaciju, znači i samostalnosti samog MUP-a, a i ostalog odnosu budžeta kantona. Vlada Unsko-sanskog kantona morat će uskoro raditi rebalans budžeta, jer uz povećanje troškova života svi budžetski korisnici traže i povećanje plate. Osim policije, štrajk je najavio i sindikat zdravstvenih radnika, a od prošle sedmice traje štrajk upozorenja državnih službenika i nameštenika zaposlenih u pravosudnim ustanovama. Zbog nedolaska većine federalnih i državnih zastupnika iz Krajine, umjesto sastanka na kojem je trebao biti usuglašen zajednički nastup po pitanju migrantske krize, u uredu gradonačelnika Bihaća danas je održan samo konsultativni sastanak. Sačinjen je prijedlog mjera za nastavak praćenja migrantske situacije na terenu, koji će u narednim danima biti predočen ostalim parlamentarcima na usuglašavanje i potpis. Mislim da idemo ka jednom usaglašavanju totalnog jedinstva u rješavanju problema bez obzira na kom nivou ko radio našu koju funkciju i to smo danas i usaglasili. Sljedeći korak će biti vjerovatno kroz institucije sistema, znači na nivou federacije, na nivou države, da se pokrenu aktivnosti da grad Bihać ovom ne može biti sam, niti treba biti sam, niti će ostati sam. Toliko za danas iz Bihaća. Doviđenja. Enesa, hvala za uključenje u Federaciju danas. Doviđenje. Epidemija morbila u Sarajevskom kantonu ne jenjava, potvrđuju iz Federalnog zavoda za javno zdravstvo, u kojem kažu da svakodnevno registruju nove slučajeve oboljelih. Slično stanje je i na području nekoliko drugih kantona u Srednjobosanskom. Do sada su evidentirane 23 oboljele osobe. Da je situacija sa sve većim brojem oboljelih od morbila postala ozbiljna i na području Srednjobosanskog kantona, govori i podatak da su od jučer zbog epidemiološke situacije na pedijatrijskom odjelu kantonalne bolnice Travnik do daljnjeg zabranjene posjete. To je jedna sinhronizovana akcija, a sve u cilju što manjeg broja oboljelih od morbila. Već vidimo da imamo epidemiju u Sarajevskom kantonu. Mi želimo da suzbijemo širenje ove bolesti. Oboljenje koje može dovesti do jako teških komplikacija. Jedna od komplikacija jeste encefalitis i to je nešto, znači, može dovesti do smrtnog slučaja. Uglavnom se radi o osobama koje nisu vakcinisane, potvrđuju u nadležnom kantonalnom ministarstvu, gdje kažu rade na sprovođenju protuepidemijskih mjera. Sve raspoložive vakcine su dostavljene domovima zdravlja, poručeno još od Zavoda za zdravstveno osiguranje, mislim da su 2000 novih vakcina za sprečavanje. Imunizacija je najbolji način zaštite, poručuju zdravstveni radnici. Upozoravaju da je, za razliku od 90-ih godina, danas puno veći broj roditelja koji odbijaju vakcinaciju djece, što za posljedicu ima povrat gotovo iskorijenjenih bolesti. Pregled preko interneta, čitanje različitih informacija o imunizaciji, odnosno o vakcinama, je doveo u zabludu pojedine roditelje, tako da i mi na našem području imamo takvih roditelja. Tako je, prema podacima Federalnog zavoda za javno zdravstvo, u kantonu Sarajevo registrovan već jedan smrtni slučaj. Oboljeli od morbila javljaju se i na području drugih kantona. U kantonu Sarajevo registrirano je 236 oboljelih od morbila, ali taj broj svaki dan raste. U Srednjobosanskom kantonu registrirano je 23, Unsko-sanskom 7 i Zeničko-dobojskom 6. Posljednjih godina u svim kantonima federacije registruju se niži obuhvati imunizacijom djece MRP cjepivom, a o eliminaciji morbila se može govoriti jedino kod postizanja vakcinisanosti od 95%, podsjećaju iz Zavoda za javno zdravstvo federacije. A Tuzla će naredna dva dana biti domaćin edukativnog, stručnog i naučnog simpozijuma hirurga sa međunarodnim učešćem. Cilj simpozijuma je razmjena iskustava i savremenih hirurških mišljenja kroz naučne sesije.
Kako navode organizatori, učešće eminentnih gostujućih predavača iz naše zemlje i inostranstva, eksperata iz oblasti hirurgije, predstavlja izvanrednu priliku za obogaćivanje do sada stečenih znanja i vještina, posebno za mlađe i manje iskusne hirurge. U okviru simpozija želi se prikazati stanje i domet bosansko-hercegovačke hirurgije i uporediti je sa dostignućima u svijetu. I vjerujem da će ovaj stručni simpozij doprinijeti da blagovremeno prepoznamo komplikacije, da ih adekvatno tretiramo, da naši najbolji timovi tretiraju komplikacije i zasigurno to će biti bolji rezultat liječenja, unaprijedit ćemo svoju medicinu, unaprijedit ćemo svoje iskustva. Simpozij je također prilika i za sklapanje novih prijateljstava i razmjenu iskustava koja u ovoj grani medicine itekako znače. Tuzla je danas, Tuzlanski kanton, Bosna i Hercegovina, kažem centar ova dva dana hirurgije. Govorim centar iz razloga zato što su danas tu prisutni najeminentniji stručnjaci iz oblasti hirurgije koji dolaze ne samo iz zemalja bivše Jugoslavije, odnosno zemalja regiona, nego dakle iz Turske, iz Mađarske i ostalih dakle zemalja. Međunarodni simpozij hirurga u Tuzli je otvorio visoki predstavnik za Bosnu i Hercegovinu Valentin Incko. Praktična nastava je uglavnom zapostavljena na univerzitetima širom naše zemlje. Svijetli primjer danas dolazi iz Zenice. Gordana, o čemu se radi? Potpisivanje memoranduma o suradnji između univerziteta u Zenici i jedne IT kompanije osigurani su uvjeti za napredovanje mladih kadrova koji se školuju u oblasti novih tehnologija. To ujedno predstavlja i nastavak aktivnosti u projektu transformacije Zenice iz grada teške industrije u grad informacionih tehnologija. Studenti Politehničkog fakulteta u Zenici koji odnedavno imaju priliku da kroz studijski program softversko inženjerstvo steknu akademsko zvanje, od danas će na jednostavniji način raditi praktičnu nastavu. Mi imamo priliku da naše studente šaljemo na praksu, zajedno sarađujemo sa firmom na razvoju brojnih događaja iz IT industrije, čime smo i mi prepoznati kao fakultet koji školuje takve kadrove u budućnosti, takve koji će raditi na razvoju IT industrije u području grada Zenice i Zeničko-dobojskog kantona. Nedostatak obrazovanog i kvalitetnog kadra iz područja IT tehnologije predstavlja veliki problem u obavljanju poslova, konkretno kada je riječ o širenju obima poslovanja. Istovremeno, prilika je to i za otvaranje novih radnih mjesta. Mi ćemo napraviti posebne dogovore na kakav način će dolaziti studenti da rade na praksi i definitivno oni najbolji koji budu pokazali znanje i kvalitet će imati ovdje zaposlenje. A sad je na mladima koji su upisali naš studij da što više nauče i da steknu što više vještina koje mi pružamo kako bi oni uradili tu transformaciju prema informacionom društvu, zato što ne smijemo više gledati u prošlost, moramo gledati u budućnost, a budućnost je upravo informacijono-komunikacijnim tehnologijama. Ovaj veliki korak samo je jedan u nizu projekata po kojima bi grad Zenica od industrijskog mogao dobiti novi identitet, grada informacionih tehnologija. Tamara, toliko za današnje uključenje iz Zenice. Gordana, hvala i doviđenja. Strategije za prihvat i integraciju državljana Bosne i Hercegovine koji se vraćaju na osnovu sporazuma o readmisiji i akcioni plan za period od 2019. do 2022. godine bila je tema dvodnevne radionice u Livnu. Riječ je o primjeni jednog od mnogobrojnih sporazuma koje je Bosna i Hercegovina potpisala na svom putu ka Evropskoj uniji. Sporazum o readmisiji primjenjuje se već nekoliko godina. Sukladno njegovim odredbama, Bosna i Hercegovina je dužna primiti sve svoje državljane koji nisu uspjeli legalizirati boravak u zemljama Evropske unije. Takvih je iz godine u godinu sve više. U protekloj godini smo imali povrat od 987 državljana BiH koji se vraćaju po osnovu sporazuma, s tim da imamo najave da će u ovoj godini biti taj broj znatno veći. Stoga je našoj zemlji potrebna nova strategija za prihvat integraciju takvih osoba, a cilj je da se kroz institucionalni pravni okvir u taj segment uključi što veći broj lokalnih zajednica, čija obveza je formiranje readmisijskih timova. Kako bi općinske strukture bile inkorporirane za prihvat tih državljana i ne samo prihvat, nego prvenstveno za omogućavanje njihovih prava, njihovu socijalnu uključenost, pa najposle i održivost. U slučaju da im je potrebna zdravstvenu zaštitu, koliko se radi o povratku porodica sa djecom, obrazovanje, smještaj, zbrinjavanje, sve drugo što pripada i ostalim domicilnim, dakle, stanovnicima iz oblasti socijalne zaštite.
Za razliku od ostalih BH područja, u prostorno najvećoj županiji nije bilo nekih značajnijih povrataka po osnovi sporazuma o readmisiji. Na nivou ovog kantona možda 10-20 slučaja Glamoč i Bosanskog Grahova. Na radionici u Livnu je uz strategiju za prihvat i integraciju povratnika dogovoren i akcijski plan djelovanja do 2022. godine. Skup je okupio predstavnike svih mjerodavnih institucija, a organizirao ga je Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine u suradnji sa CRS-om i vladom Švicarske. Investicije i radovi na mostu i graničnom prelazu u Svilaju se intenzivno nastavljaju, a među stanovnicima ovog dijela Posavine govori se da će granični prelaz do kraja ove godine biti privremeno otvoren. Da li će zaista biti tako, provjerila je naša ekipa. Stanovnici Posavine iz bosanske i hrvatske strane nadaju se da informacije da će granični prijelaz u Svilaju uskoro biti otvoren su točne. Informacije su točne, evo 14. ožujka održan je sastanak u prostorijama Ministarstva prometa i komunikacija Bosne i Hercegovine pod voditeljstvom tajnika istog ministarstva, gdje su bili prisutni predstavnici institucije iz Republike Hrvatske, institucije iz Bosne i Hercegovine. S hrvatske strane do kraja idućeg mjeseca sva infrastruktura za otvaranje graničnog prijelaza će biti urađena, dok s bosanske strane nedostaje još da se uradi ovih nekoliko stotina metara autoputa i izgradnja carinskog terminala. Pošto neće biti 100% izgrađen infrastruktura graničnog prijelaza, ali će biti veći dio izgrađen, da se to može iskoristiti i da pusti se u privremeni promet, da ljudi mogu znači prometovati ovim graničnim prijelazom. Međutim, općini Odžak ključni problem predstavlja status ovog prijelaza, koji ima bitnu ulogu za samu infrastrukturu, a i ovaj kraj. Ja kao načelnik općine Odžak tražim isti status ovoga graničnog prijelaza kao graničnog prijelaza na drugom kraju koridora 5C, to je Bijače, koji ima najviši status. A upravo takav status treba imati i prijelaz Svilaj, koji osim što je na istom autoputu kao i Bijača, predstavlja ulaz i izlaz Bosne i Hercegovine u Europsku uniju. Predstavnici Turske agencije za saradnju i razvoj TIKA te Medžlisa Islamske zajednice Sarajevo potpisali su protokol o restauraciji enterijera Careve džamije. Riječ je o završetku projekta kompletne rekonstrukcije zdanja u koje je do sada uloženo više od 1 000 000 evra. Sa novim ulaganjima u posao unutrašnjeg uređenja bit će vraćen stari sjaj jednoj od najstarijih džamija u našoj zemlji, koja od 2004. ima status nacionalnog spomenika Bosne i Hercegovine. Carevu džamiju s trostranim trijemom i centralnom kupolom u obliku polukruga, tipičnim za klasični period osmanske arhitekture, dao je sagraditi utemeljitelj Sarajeva Isabeg Isaković 1457. u čast sultana Mehmeda Fatiha, po kojem je i dobila ime. Kroz svoju dugu historiju pretrpjela je različita oštećenja, a štetu tokom razaranja u posljednjem ratu na eksterijeru zdanja gotovo u cijelosti je sanirala Turska agencija za saradnju i razvoj. U posao unutrašnje restauracije sada će uložiti 250 000 eura. Projekt koji realiziramo u saradnji sa stručnjacima Federalnog zavoda za zaštitu kulturno-historijskog nasljeđa podrazumijeva restauraciju zidnog slikarstva, posebno kaligrafije. To će u potpunosti biti realizirano sa autentičnim izgledom unutrašnjeg uređenja džamije, a sve će biti završeno do kraja ove godine. Projekat je dobila jedna turska firma koja je radila na tim objektima u Turskoj. Ona će naravno imati naših suradnika ovdje na terenu. Tako da mi ne sumnjamo da ćemo mi ponovo dobiti baš ono čemu se nadamo i težimo. Turska agencija za saradnju i razvoj do sada je za projekte posljeratne obnove kulturno-historijskih spomenika u Bosni i Hercegovini izdvojila oko 82 miliona dolara. Vratiti stari sjaj sarajevskoj ljepotici čin je prijateljstva i brige za očuvanje zajedničkog osmanskog nasljeđa dvije zemlje. Graditeljsku vrijednost Careve džamije posebno potvrđuje unikatna osmokutna munara te mezarje sa arhaičnim nišanima gdje su sahranjene znamenite Sarajlije, među njima i osnivač grada Isabeg Isaković. Sinoć je u Sarajevu preminuo Teodor Romanić, istaknuti dirigent, član Akademije nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine, muzički pedagog, profesor, dugogodišnji direktor opere Narodnog pozorišta Sarajevo i Sarajevske filharmonije. Profesor Romanić, rođeni Bjelovarčanin,
Postao je Saralija 1956. godine, kada dolazi na novootvorenu Sarajevsku muzičku akademiju, gdje je radio u zvanjima od asistenta do redovnog profesora. Tokom svog dugogodišnjeg djelovanja u Narodnom pozorištu u Sarajevu postavio je i interpretirao niz operskih i baletskih djela. Dobitnik je brojnih nagrada, od kojih se izdvajaju 6. aprilska nagrada grada Sarajeva i 27. julska nagrada Bosne i Hercegovine. Vrijeme i mjesto sahrane i komemoracije bit će naknadno objavljeno. Premijer kantona Sarajevo, Edin Forto i gradonačelnik Banja Luke Igor Radojičić održali su danas prvi u nizu sastanaka o saradnji. Fokus je stavljen na unapređenje turizma i na to da Banja Luka postane evropski centar kulture. Cilj je uvezati resore Sarajeva i Banja Luke, a u cilju prosperiteta oba grada. Razgovaralo se i o komunalnim pitanjima, vodosnabdijevanju i javnom saobraćaju. Sa sastanka su poslate pozitivne poruke i najavljeni zajednički projekti. Od 1. maja sve mjesečne i godišnje karte javnog prevoza važit će i u vozilima Grasa i Centrotransa, saopšteno je iz Vlade kantona Sarajevo. Vlada je na prijedlog Ministarstva saobraćaja donijela zaključak kojim se obavezuju prevoznici Grasa i Centrotransa da omoguće putnicima u ovom kantonu da sa jedinstvenom kartom koriste usluge javnog linijskog prevoza putnika kod oba prevoznika. Ovo se ne odnosi na pojedinačne karte. Vlada je obavezala oba preduzeća da u što kraćem roku, a najkasnije do 1. maja 2019. godine, u potpunosti postupaju u skladu sa odredbama privremenog uputstva o načinu utvrđivanja i definisanja tarifnog sistema u kantonu Sarajevo. Prognoza vremena pred kraj emisije. Sutra u Bosni i Hercegovini pretežno sunčano vrijeme. Najniža jutarnja temperatura od minus 2 do 2, na jugu do 10. Najviša dnevna od 14 do 19, na jugu zemlje do 22 stepena. U nedjelju u Bosni i Hercegovini sunčano. U ponedjeljak sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Federacija danas je završena. Vama hvala što ste bili s nama. Doviđenje.